Mino za svetu Božju reč, prva poslanica Jovana Bogoslova, poglavlje 3, pa od 4. stiha idemo nadalje. Svako ko čini greh i bezakonje čini, jer greh je bezakonje. I to je jedna od definicija koja je vrlo lepa u reči Božjoj. Greh je bezakonje. I znate da se on javi da grehe naše uzme i greha u njemu nema. Govori se o Hristu. Koji god u njemu stoji, ne greši, koji god greši, ne vidi ga niti ga pozna. Dečice, niko da vas ne vara, koji pravdu tvori pravednike kao što je on pravednik. Koji tvori greha od đavola je, jer đavo greši od početka, zato se javi Sin Boži da raskopa dela đavolja, to jest da ih ukine. Koji je god rođen od Boga, ne čini greha, jer je njegovo seme stoji u njemu i ne može grešiti jer je rođen od Boga. Potom poznaju se deca Božja i deca đavolja, koji god ne tvori pravde nije od Boga, koji ne ljubi brata svojega. I tu ćemo stati sa 10. stihom. Ovo su vrlo značajni tekstovi. 4. stih kaže svaki koji čini greh i bezakonje čini greh je bezakonje i svaki greh jeste bezakonje, kogod da ga čini. I znate da se on javi, dakle, Jašija, naš spasitelj, da grehe naše uzme i greha u njemu nema. Jer on je bio bezgrešan svega svoga življenja, on je postao greh na krstu Golgote, kako ovde kaže, dečice, da vas niko ne vara koji pravdu tvori. Dobro, 6. stih kaže, kogod u njemu stoji ne greši, koji god greši ne vide ga niti ga pozna, dečice, niko da vas ne vara koji pravdu tvori pravednike kao što je on pravedan, koji tvori greh od đavola jer đavo greši od početka, zato se javi Sin Boži da raskupa dela đavolja. Dakle, Hristova smrt na krstu Golgote je bila da dela satane budu raskopane, to jest da budu uništena. I on je zato došao i ko je rođen od Boga ne čini greha jer je njegovo seme stoji u njemu i ne može grešiti jer je rođen od Boga. I kada kaže ovde njegovo seme stoji u njemu, to je ono seme ženino i seme zmijino. Dakle, svako ko je rođen od Boga, on, naravno da padamo u greh i dalje pored toga, ali naš put nije put stramputice i put greha, nego put hodanja ka Bogu i sa Bogom, koji tvori greh od đavola je, jer đavo greši od početka, zato se javi Sin Boži da raskopa dela đavolja, jer koji god rođen od Boga ne čini greha, jer njegovo seme stoji u njemu i ne može grešiti jer je rođen od Boga. I potom se poznaju deca Božja i deca satane, đavolja, koji god ne tvori pravde nije od Boga i koji ne ljubi brata svojega. Dakle, greh je indikator na kojoj smo strani. Ljudi koji su rođeni od Boga, oni i u kojima stoji seme Božje, to je seme ženino, Hristovo, ono što je Hristos rođen, on je to seme, on čini u nama da hoćemo i učinimo kao što je Bogu ugodno. I taj bogougodan život, koji podrazumeva život bez greha, a to je život novorođene osobe koja je naučila da hoda u sili Duha Svetoga i koja hoda po sili Evanđelja koje je promenilo život verujućeg i koje je prihvatio Hrista. I takva osoba ne živi grešnim životom ovoga sveta. Jer ljudi koji nemaju Boga, oni i kad greše, oni misle da ne greše i misle da je sve u redu što oni rade. Ali mi znamo na osnovu reči Božje šta je greh, šta nije greh i ono što je nama svakako potrebno, a to je da budemo rođeni od Boga, ono što je Hristos kazao Nikodimu, valja mu se na novo roditi, i da seme Božje, istina Božja, klica Božja bude u nama i da donese rod za večni život. Dakle, ono što nam je obezbeđeno u Hristu. I to samo pokazuje da svi mi vodimo jednu tešku borbu sa samim sobom, sa našim starim čovekom koji hoće da greši i sa našim novim čovekom u Hristu koji hoće da živi Bogu na slavu. I Hristos je došao da raskopa dela đavolja ne samo u svetu, nego i u našem životu, da ih potpuno razvali, da ih potpuno uništi i da mi možemo da živimo na slavu
večnog Boga. I to je jedan proces koji se zove u teologiji posvećenja, gde mi svakoga dana predajemo Bogu sebe u njegove ruke, da on čisti naš život, da on menja naše misli, da on menja naše stavove i da mu budemo sve bliži i bliži, a to je moguće kroz Duha Svetoga koji je poslat nama da nas saobliči obličju Božjemu. Amin. Veliki silni naš Bože, hvala neka ti je što imamo ove reči u poslanici Jovanovoj, ti nas blagoslovi da budemo rođeni od tebe i da ne nastavimo da grešimo, već da Hristos raskopa dela đavolja u nama i da živimo potpuno u skladu sa tvojom voljom, a tebi neka je sva zahvalna sila, moć, čast na svemu u ime ljubljenog Sina Hrista do veka večne i u sve vekove vekova. Amin. Lijep pozdrav svima.